Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ću vam pokazati kako možete da prebacite temperaturu iz stepena Celzijusovih u Kelvine. To prebacivanje je veoma lako. Kako se to radi, pokazat ću vam na dva načina kroz sljedeći zadatak. Zadatak glasi: pri normalnom atmosferskom pritisku voda ključa na 100 stepeni. Kolika je tačka ključanja vode u Kelvinima? Sada ću vam pokazati kako se zadatak rešava na najprostiji mogući način, a kasnije ću vam pokazati kako onako najlepše i najtačnije fizički da ga rešimo. Znači, prvi način koji je najlakši jeste da kad imate temperaturu u Celzijusima, označite sa malim slovom T. Dakle, malo T je jednako 100 stepena Celzijusovih, a nepoznato je koliko je temperatura u Kelvinima. Temperatura u Kelvinima je oznaka za nju veliko slovo T. Mi tu temperaturu u Kelvinima dobijamo tako što na ovu postojeću temperaturu u Celzijusima samo dodamo broj 273 i toliko će biti Kelvina. Dakle, temperatura u Kelvinima će biti u ovom zadatku 373 Kelvina. Dakle, na 373 Kelvina voda ključa. Sad ću vam pokazati detaljno objašnjeno i vrlo precizno fizičko rešenje ovog zadatka. Šta je za početak Kelvin? Kelvin je osnovna jedinica u SI sistemu mera za temperaturu i njena oznaka je K. Raspon od jednog Kelvina je jednak jednom stepenu Celzijusa. Najniža moguća temperatura u svemiru je 0 Kelvina i ona se naziva apsolutna nula. Tačka mržnjenja vode iznosi 273 Kelvina, tako da smo ovdje baš zbog toga koristili i ovu brojku 273. Dakle, u Celzijusima voda mrzne na 0 stepeni Celzijusa, a u Kelvinima na 273 Kelvina. Kako se zadatak rešava na drugi način? Pa isto zapišemo podatke da je malo T, odnosno temperatura u Celzijusima ključanja vode 100 stepeni, veliko T, odnosno koliko je to u Kelvinima, je nepoznato. I da bismo dobili tu temperaturu, koristimo sljedeću formulu. To je jednako 273 plus malo T, odnosno ovdje ćemo staviti kolika je temperatura, kroz stepen Celzijusov pa Kelvin. I onda sad samo menjamo, dakle T će biti jednako 273 plus, umjesto T pišemo 100 stepena Celzijusovih kroz Celzijus, zatvorimo zagradu Kelvina. Ovdje skratimo stepen Celzijusov i stepen Celzijusov, tako da nam u zagradi ostane samo 273 plus 100, zatvorimo zagradu Kelvina, odnosno temperatura će biti jednaka 273 plus 100, to je 373 Kelvina. I ovako smo dosta precizno i opisno rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!